Andalusam Andalusam Allahu alejhi ve sellem, amma ba'd. Od zanimljivih pitanja koje postavljaju ljudi i zaista tu postoji vid nejasnoće, a to je po pitanju toga kako se vjerniku, muminu može desiti da ima određena iskušenja i kako da razumije ta iskušenja koja ima život. Jedan klasičan primjer toga što je jedna od osoba, jedan muslimana pitao autora ove knjige koja govori inače o liječenju, šerijskom liječenju ruki, pa kaže u tom pitanju, kaže kejfe usabe bil mesi šeitaniji au sihri ragme eneni mu'minu esumu wa usalli wa utahir envali bi zakati wa sadaqat ela jeb'udu zalike anni eda šejatin min el mesi wa sihr. Kaže kako da mene spopadne, da mi se desi da imam šeitansko opsjedanje ili sihr, a kaže, a uprkos tome što ja sam mu'min, postim, klanjam, izdvajam zekat, dajem sadaku, zar nije daleko od toga da se ezijet šeitana može meni desiti ili sihr? Pa mu je šejh ili autor ove knjige odgovorio na jako lijep, precizan i naučan način. Znači ovo se često dešava, da određeni ljudi praktikuju vjeru, žive po vjeri, a onda im se desi da ima iskušenje i sa džinima ili sa sihrom. Ovo možemo prevesti na neki drugi oblik, da neko drži se vjeri, praktikuje vjeru, pa ima neko iskušenje nečemu drugom. U neimaštini, da izgubi posao, da mu ne ide, da ima problema s porodicom, da ima problema u braku, a oboje su u vjeri. Raznorazni vidovi iskušenja. Pa mu je ovaj šejh odgovorio na jako lijep način. A to je da kaže u osnovi, kaže ti treba znati, da idem na raskom, kaže u osnovi treba znati da grijeh, masije, da grijeh nije šart da bi se nekom desilo iskušenje belaj na dunjalku, musibet neki. Znači nije uslov da ti griješiš da bi tebe Allah šano iskušao od nekih problema koji imaš na dunjalku. Raznorazni belaj koji nas nalaze s vremena na vrijeme. Sad imamo ovaj belaj, sad onaj belaj. Neko ima u poslu, neko i metku, neko se ne može oženiti, pa kad sve to ostvari, onda ima iskušenje sa djecom, ima iskušenje sa porodicom, sa roditeljima, sa školom gdje idu, sa sredinom gdje živi i tako. Znači, vaza se neki belaj dešavaju iskušenja. Pa kaže njemu ovaj šejh, vrlo bitna stvar, znači nije šart da bi bio iskušan, da imaš neka iskušenja na dunjalku, to da ti moraš biti griješnik. Jer kaže faqad ubtuliya nabiju sallallahu alejhi ve sellem wa huwa khairu khalqillah. Jer kaže iskušavanje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači imao velika i ogromna iskušenja, a kaže on je bio najbolje stvorenja na dunjalku. Najbolji od potomaka Adama, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a bio je najviši među onima koji najviše iskušava. Kaže, iskušenje čovjeka biva shodno njegovoj bliskosti Allahu dželešanuhu ili udaljenosti, prolazi kroz četiri nekakve vrste, faze ili oblika. Pa je taj šejh ovdje njemu naveo, ja ću samo preletiti da se ne zadržavam mnogo, 4 vrste iskušenja koje inače ljude snalazi. Preleću, znači na brzinu, nijem cilj da ulazim u detalje, ali je zaista divan odgovor da mi sad samo riješimo te dileme po pitanju iskušenja i musibeta koje imamo u svome životu. Prva vrsta, kaže, iskušenja, to je, kaže, belaul intiqam. Prva su iskušenja, kaže, to su iskušenja koje Allah šanu daje onima koji hoće da kazni. Kaže, ova vrsta iskušenja, kaže, la yusibu illa kafirine wal munafiqin wal fasiqin. Ova vrsta iskušenja, kaže, ona ne zadesi osim kafire, čiste, pravi, originalni kafire, ili munafike, ili fasike, velike grešnike koji griješe javno, znači i tajno griješe, bez ikakvog stida. Allah dželešanuhu se njima sveti, odnosno kažnjava ih zbog njihovog takvog života i ponašanja. Dokaza za ovo je mnoštvo.
kod nemuslimana, kod kafira, sva vrsta iskušenja koje imaju na dunjalku, od požara, od poplava, od zemljotresa, od oni tamo, kako zovu tamo oni što zadesi tamo luje u Americi, oni druge ženska imena, Katarina i Irma, dvije žene ih tamo ganjaju, imaju problema od njih, pa kad naiđu imaju problema i tako, znači, a oni su kafiri u osnovi, većinom prevlađuju kafiri. Kaže Allah u kuranskim ajetima, gdje god kaže da kažnjava kafira, stavi prije toga, poslije toga da je kažnjava zbog grijeha. Fa ahleknahum bidhunubihim, i mi smo ih kaznili, uništili zbog njihovih grijeha. Njihov najveći grijeh šta? Neodazivanje vjerovjesnicima. To je osnovni grijeh. Ne treba ići dalje. Da neko kaže, pa dobro, oni su fini, oni su humanitarci, oni šire demokratiju, oni ovo, oni ono. Znači, njihov najveći grijeh, to je kufr, sam kufr, znači, koji imaju. Ili, فَكَذَّبُوهُ فَعَقَرُوهَا فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنْبِهِمْ فَسَوَّاهَا. Kaže, pa su oni utjerali u laž poslanika, pa su zaklali onu kravu što su imali, pa kaže Fedemde, pa Allah Žešanuhu kaznio njih, znači kaznio žestoko i kaznio njihov gospodar bi zembihim, ovdje je point u tom, zbog njihovog grijeha. Kezebu bi ajatina fe ehadahumullahu bidunubihim. Kaže, oni su, kaže, utjeravali u laž Allahove ajete, pa je Allah Žešanu kaznio bidunubihim, zbog njihovih grijeha. I tako, znači, kod kuranske ajete, kad sve analiziramo, sve kazna koja dođe za kafira je vezana za njihovu nepokornost vjerovjesnicima i za grijehe. I ovo je vrlo bitno pravilo. Kada neko kaže, pa dobro, što se ovo dešava, pa što... Znači, kafirima je kazna, ta iskušenja tog tipa, zbog kufra. Zbog kufra i zbog grijeha koji rade. Osnovni grijeh, najveći grijeh je kufr. Onda druga vrsta, da ne ulazim sve u detalje, druga vrsta, znači da mnogi da navodimo, nije na cilj da navodimo sve moguće dokaze po ovom pitanju. Druga vrsta iskušenja, kaže belau tezkire, koje je iskušenja podsjećanja, da nekog podsjeti, Allah šanu iskuša nekog da bi ga podsjetio na sebe. Kaže, ovo ne biva osim, kaže, ovo se ne dešava osim Allahovim robovima, kaže, koji upadaju u vid griješenja i gafleta, nemarnosti. Zaborave Allah Žešanu. Znači u osnovi su muslimani, vjernici. Međutim, s vremena na vrijeme, grupno i pojedinačno, zaborave na Allah Žešanu. Ostave vjeru, djelimično ili potpuno. Pa Allah Žešanu kazni, dadne im musibet, iskušenje, da bi ih vratio sebi. Takvi dokaza, takvi primjer, ako neko ne razumije primjer kod nas što se desio rat u Bosni. Prije toga su, prije rata u Bosni, zadnji što je bili su muslimani živjeli u Bosni onakvi kakvi su bili, ali su jako zapostavili islam. Znači, totalno maltene. Vrlo je malo ljudi bili koji su bili u vjeri, koji su praktikovali vjeri, ono što je bilo malo i to je bilo na svoj način. I Allah Želešanu dolazi sa musibetom rata koji je zaista veliki belaj. Iskušenje je mnogo protjerano, mnogo ubijeno, uništeno od imetaka, materijalnih šteta ogromna i tako dalje, ali fajda je u tome bilo da je to bilo iskušenje koje je Allah Želešanu podsjetio na sebi, ljudi se vratili nekim mjestima masovno, negdje pojedinačno, uglavnom uzrok je tome bilo da se ljudi mnogi vratili vjeru. To je klasičan primjer ove vrste iskušenja, podsjećanja na sebe. Ljudi skrenu, odu u dalalet, skrenu, pa Allah Želešanu dadne iskušenje neko pa se vrati Allahu Želešanu. Ma asabeke min hasene fe min Allah, ono što te zadesi od dobra to od Allaha. Wa ma asabeke min sejjetin fe min nefsik, ono što te zadesi od zla to je zbog tebe samog. Ovi ajeti se odnosi na ovu vrstu iskušenja. Wa ma asabekum min musibetin fe bima kesebet eidikum, ono što vas zadesi od musibeta, od belaja, to je ono što su zaradile vaše ruke. Na koga se ovo odnosi? Da odnosi se na muslimane koji imaju kod sebe vid gafleta, nemarnosti i upadanja čestog u grijehe. Zaborave na Allaha Đelešanu. Vajafan kethir, Allah šano oprašta mnogi grije. Uglavnom, to je ta vrsta iskušenja koja se odnosi na muslimane, ili recimo sad da kažemo neke prirodne nepogode kad se desi u određenim muslimanskim sredinama, da Allah šano posjeti muslimane koji su tu zapostavili vjeru sa tim musibetima da ih vrati vjeru, da vrati sebi. Treća vrsta iskušenja, znači idemo tim redoslijedom.
je belaul ihtibar. Treća vrsta iskušenja, to se zove bela ispita, ihtibara, imtihana. U stvari to je belaj, odnosno iskušenja, belaj, koji su sastavni dio samog toga što čovjek postane vjernik. Alif lam mim hasibe nasu yutraku ay yaqulu amana wa hum la yuftanun. Zar misle ljudi da će biti ostavljeni da kažu amena, znači postali su vjernici, vjeruju, wa hum la yuftanun, a da neće biti iskušavani. Odnosno obrnuto rečeno, znači ne možeš, nezamislivo da budeš vjernik a da ne budeš iskušavan. Sastavni dio tvoga vjerovanja, ulaska, vraćanja, vjeru, praktikovanja vjere, u stvari znači da ćeš biti iskušavan. Što ćeš biti iskušavan? U nastavku. وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَا يَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَا يَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. Mi smo iskušavali one prije vas da bi Allah Želešanu znao one koji su iskreni, koji su rekli iskreno amena i da bi znao od oni koji su lažljivci bili. Allah Želešanu to zna svakako. Allah Želešanu zna šta je bilo, šta će biti, zna šta bi bilo, kad bi bilo. Znači Allah Želešanu sve te solucije zna. Znači, a šta ovo znači onda da bi Allah Želešanu znao? Znači da bi se ispoljilo, da bilo to vidljivo, ilmu zuhur, kako kažu mufesiri, da je postalo, znači, znanje vidljivo da se osoba tako ponaša, da je bio lažljivac u svome tvrđenju da je mu'min, a ovaj da je bio iskren. Sa time Allah Želešanu, znači, sa ovim vrstama iskušenja u stvari od nas odvaja one koji su, kako došlo u kuranskom ajetu, od tajib od habitha, onaj koji je dobar, koji je kvalitetan, koji je čisto srce, očistio se od onog koji je habit, pokvaran, koji je pokvarenjak, koji obožava Allah Želešanu na harfu, na slovu, samo da izgovori, kaže, i ako ide dobro od dunjaluka, od svega, dobro jest, ako ne ide, ostavlja vjeru, okreni se na leđa, okreni se leđima prema vjeri i ostavi mu'mine. Tako, ima tih ajeta koji govori u tom kontekstu, koji govori o tome da se tako mnogi ljudi ponašaju. Da se mu'mine nasi me yaqulu amena fa idha udhiya fillahi ja'ala fitnata nasi ka'adhabillah. Ima ljudi koji kažu vjerujemo, znači postali su vjernici. Pa kada budu iskušani fillah radi Allaha, kaže stavi fitnu iskušenja, dunjalučku fitnu iskušenja od ljudi, stavi na nivo kazne od Allaha Đelešanu. Izjednači to dvoje. Kao da je to dvoje isto. Pa onda popusti zbog kazne, zbog belaja dunjalučkog, zapostavi vjeru, zapostavi Allaha Đelešanu. Ili kaže, došlo u kuranskom ajetu, وَمِنَ نَاسِ مَا يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفِ. Ima ljudi koji obožavaju Đelešanu na harfu, na slovu. Kako na slovu? Znači površno. A tako je, braćo, većina ljudi. Većina ljudi, mase su takvi. Znači oni obožavaju Đelešanu površno. I kad se drži nešto, on površno to radi. I da mase se ne može nositi. Kako kažu mase, znači misli se na grupu ljudi. I zato došlo u šerijskim tekstovima uvijek Allah Đelešanu kritikuje većinu. I navodi da su većina oni koji su griješnici, koji su nevjernici, koji su munafci, koji ne slijede, koji su džahili, u mnoštvo kuranskih ajeta. Znači, nije mjerilo kvaliteta i dobrote nečeg mnoštvo. I velika je zabluda ako mi budemo misli da našu davu, islam, vraćanje islamu, praktikovanje vjeri treba izgrađivati na tome koliko se nama ljudi masije priključilo. Tačno da je poželjno da se ljudi svi vrate vjeri. Međutim, to je velika zamka. Otići na neka mjesta, okupiti što više ljudi, koliko više ljudi se okupilo, da kaže da to je mjerilo naše kvalitete kako dobro radimo. To nije tačno uopšte. Mnoštvo nije uopšte mjerilo, jer to mnoštvo je u stvari ovog tipa. Obožava Allah Đelešanu na harfu. Ako mu ide dobro, od dunjalka dobro iska, maša, ovo je pravo, vjera islam je mašala. I ne ide dobro, šta je ovo, kako su ovo belajba, ja klanjam, meni vidio, vidite, ja robujem Allah Đelešanu meni daje kafirima, nama ne da. To je glupo razmišljati, tako razmišljaju ljudi. Ja išao na sabah namaz, slomio nogu, kada više niče, ali ja Allahu klanjao, meni dao da slomim nogu, kao što ću više klanjati. I tako ljudi razmišljaju. Tog tipa, to je logika, znači djece mali. Tako razmišljati, a ljudi površno, mnogi ljudi tako površno razmišljaju. I na njih se ne može osloniti dava i pozivanje islam. Znači, uglavnom se to vraća na manju, užu skupinu, koji su istinski pravo odgojeni, prekaljeni sa raznim iskušenjima i oni ustraju. Tako je bila ashabi. Ko je iznio davu kod ashaba? Nisu svi ashabi. Nije ono što je bilo na hađu 120, 30, 40 hiljada, kad su bili na oprosnom hađu. Nego oni prije toga, ona skupina, uža skupina koja je poslije napravila hilafi da širila islam svugdje na dunjalku. Koji oni ustrajani, koji su bili od poslanika, neko su isticao u ovim stvarima, neko u onim stvarima, a nije bio veliki broj.
Znači, nije tu bio ogroman broj, kao što sama srčan kažemo ashabi, kontamo, to je veliki ogrom. Ne, to je mala skupina koja je poslanik sad odgajao, koji su prolazili kroz razna iskušenja. I prekralili se, postali vođe ljudi kod drugih naroda i tako su proširili islam za narednih 100 godina u čitavom svijetu, u polovini poznatog svijeta tada. Dobro, znači ovo je osnova da vjernik da osoba čim postane vjernik će biti iskušavan. Wala nabluwannakum hatta na'lam al-mujahidin minkum was-sabirin. Mi ćemo vas dovoditi iskušenje sigurno da bi znali od vas koji su pravi borci mudžahidi, koji se bore, koji izgaraju, ginu radi vjere i koji su saburljivi na ovom putu. A naravno onaj kuranski ajet suri Bekare da će Allah šanu nas dovoditi iskušenje sa time da će nas oduzeti metak, da će nas oduzeti životi, da će nam biti upropašteni usjevi. Da je to osnova našeg dunjačkog života. I tako se dešavalo kod istorije umeta. Kroz istoriju umeta kod muslimana dešavalo se ovim musibeti regularno, normalno. Ali muslimani treba razumjeti da je to sastavni dio života. Da ti neko umre unutar familije, da izgubiš umetak, da se desi požar, da budeš protjeran, da zaglaviš u zatvoru, to sve vrste iskušenja koji tebe testiraju, da vidiš kako se ponašaš. Lako je se ponašati kad je fina, kad ide po loju. Da vidimo kako se ponašaš kad su belaji, kad su musibeti, kad te ljudi izdaju, kad te iznevjeri, kako će se onda ponašati. Tu se pokazuje tvoj iman, tvoja vjera, da ti budeš bolji, da ti budeš strpljiv, da ti daješ, da budeš izvor hajra, a ne osvete, musibeta, belaja i poravnanja nekakvih računa. Četvrta vrsta iskušenja, belao temhis o tahfih o rafad darajat. A to je, kaže, bela, odnosno iskušenja, belaj, gdje se u stvari osoba pročišćava, odgaja, gdje se povećavaju njegove deređe i poništavaju se njegovi grijesi. A to je došlo u vjerodostojnim hadisima i ajetima. Em hasibtum tadkhulu džennet wa lamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum, kaže, zar mislite da ući u džennet, a kaže, a da se ne desi vama ono što se desilo oni prije vas koji su bili. Mesethumul ba'sa'u wad-dara'u, kaže, njih su snalaze i nevolje i musibeti. Vozulzilu, bili su potresani u životu. Hatta yaqulu rasulullah alladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Tako da su, kaže, i poslanik i oni koji su bili sa njim vjernici, govorili, pa kad će Allahova pobjeda? Kad će Allahova pomoć? Ela inna nasrullahi qarib, zaista je Allahova pomoć blizu. Ili wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-mali wal-anfusi wath-thamarat wa bashiri sabirin. Ovaj ajet se odnosi i na petu skupinu i na ovu. A to je, mi ćemo vas sigurno iskušavati sa strahom. U ratu dolazi strah. Sa glađu, sa gubljenjem imetka, sa gubljenjem života, uništavanjem plodova, a ti obradu istrpljivi. Znači, Allah dželle nama obećava, sigurno će nam se to dešavati. Znači, onda je jako glupo od nas da mi čekamo da poslali smo mi vjernici i sad kod nas treba i sve ok. Mi smo vjernici, treba da bude u redu, da ide, da nam sve, jer smo mi, i da mjerimo tako. Neki se belaj desi, kaže, brate, trebaš malo kad pročisti svoj iman, znaš, kažeš malo kad bolji to malo. Ne mora, znači, iskušenje koje se desi, to ti može, Allah šan hoće da poveća deređe, da te očisti od grijeha, a ne zato što ti ne valjaš. I zato govorimo o ove vrste musibeta da bi se znali ponašati prema njima. A onda hadisa koji govore u ovom kontekstu, poput onog poznatog hadisa, imamo mutefekun alejhi kod Muslima i Buhari u pojedinačnim rivajetima, a to je da vjernika neće zadesiti maju sibul muslime min nesabin wala wasabin, neće muslimana zadesiti niti umor, niti kakvo zlo belaj, kaže wala hemmin wala huznin, niti briga, niti tuga, wala eda, niti ezijet, wala gamin, niti kakva briga, neki poremećaj u životu psihički, kad je hata šeuket jušakuha, kaže čak i da ga trn ubode, illa kefar Allah biha min hata, da li što neće snimati s njemu grije. Znači svi ovi belaj koji imamo mi, znači sa druge strane prvo, znači očiste nas se grijesi, povećaju nas se dereze kao što je došlo u drugim hadisima, znači to je, i na kraju kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Buharija, kaže me yuridillahu bihi khairan yusib minhu, ono kome Allah šan želi hajr, on ga stavi u iskušenje. Znači, ono kome Allah šan želi hajr od nas. Imamo onaj hadis kome želi hajr yufaqihu fi din. Povećajmo fiqhu vjeri. Mutefekun alejhi. Ovdje kod Buhari, od Ebu Hurajre, onaj hadis od Muavije, od Ebu Hurajre, kaže kome Allah šan želi dobro, yusib minhu.
Znači stavi ga u iskušenje, u belaju, u musibete, da se prekali, da bude jak, da bude čvrst, da se očisti od grijeha, da mu se povećaju deređe. Ili kao što drugom, ida rade Allahu bi abdihi khayra ajjal lahu uquba fi dunya. Kaže Allah šano kad želi dobro svome robu, ubrza mu kaznu na dunjaluku. Ida rade Allahu bi abdihi sharra amsaka anhu bi dhanbihi. Kad Allah šano želi nekom zlo od svojih robova, kaže amsaka anhu bi dhanbihi, kaže hatta yuwafi bihi yawm al-qiyamah. Kaže zadrži ga na onom njegovom grijehu koji radi, da bi ga kaznio na ahiretu zbog tog grijeha koji radi. Ili onaj hadis poznati idamul jazai ma idamil bela, veličina iskušenja belaja koju imamo na dunjaluku, to je shodna veličini nagrade koju ćemo dobiti. Fa inna Allaha idha habba qauman ibtalak. Allah šano zavoli neku skupinu, neke ljude, stavi iskušenje. Fa men radiye falahu rida. Onaj ko je zadovoljan sa tim kaderom koji Allah šano odredio, kaže falahu rida, imaće zadovoljstvo na ahiretu. Wa men sahita falahu suht. Onaj ko se razljuti, ko je ljut, on će imaće znači srdžbu i ljutnju na ahiretu. Uglavnom rezime ovdje odgovora. Znači ova osoba što je pitala nakon ovog, kaže njemu odgovor, ovaj šejh kaže fa in kunta min al-awwal, ko je awwal od kafira, kaže fa na'udu billahi min zalik, utječemo Allahšanu od toga da budeš od kafira, znači da Allahšanu kažnjava musibet, znači daje ti iskušenje musibet zato što si kafir zbog kufra tvoga. Kaže ta osoba treba da kaže da nastoji da se vrati Allahu, da se vrati u vjeru i tako dalje. Kaže wa in kunta, kaže mine neuvethani, od druge skupine, a to je ona belau tezkire, koji ima gafleta prema Allahšanu, prema Allahu vjeri, upao određene grijehe, pa ga Allahšanu iskušava da bi ga vratio sebi. Kaže fes'alullaha an yaruddaka ilayhi wa an yakuna belau tezkire wa rahme. Kaže moli Allahšanu da te vrati sebi, da bude ovo iskušenje za tebe podsjećanja i rahmeta, da se vratiš Allahu vjeri. Kaže ako si od treće skupine, kaže treća skupina na tebe, kaže da saburaš. Kaže festabat, dovi Allah da budeš čvrst, a to je ono da ćemo svi biti iskušavani samim tim što smo vjernici. A kaže četvrta grupa, kaže ako se četvrte grupe, kaže fa alayka an tasbira wa tahmad Allah, kaže ennehu arade en yutahhiraka. Ti kaže trebaš znači da saburaš na tome, da zahvaljuješ Allahu dželešanu, ako su četvrte skupine koje Allah dželešanu iskušava, znači dobar su vjeri, praktikuješ vjeru, a imaš raznorazna iskušenja, da ti Allah dželešanu očisti grijeha, povećati tvoje daređe i kaže zahvaljuj se Allahu dželešanu o tome, jer te Allah dželešanu želi da očisti od grijeha. Molim Allah dželešanu da mi budemo od onih koji su u četvrtoj skupini danas sa tim iskušenjima iskušani. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.